Milj mi 28 UB, zapadna dezignacija Havok, je borbeni, trenažni, jedinstveni helikopter svoje vrste. Napredni jurišni noćni helikopter sa dvostrukim kontrolnim sistemom. Mi 28 UB je leteća tvrđava koja se odlikuje visokim manevarskim performansama i jedinstvenim mogućnostima. Varijanta UB je unapređena borbeno testirana verzija Mi 28N noćnog protivkopnenog jurišnog helikoptera, sada u potpunosti operativnog za borbene i trenažne misije. Novi dual sistem kontrole omogućava kontrolisanje letjelice instruktoru i trenažnom pilotu, pitomcu. Mi 28 varijanta UB ima i jednu od najboljih zaštitnih mehanizama za pilota i kopilota u slučaju nužde. Oklopnjen je visokim nivom balističkog stakla za zaštitu od velikog i omanjeg kalibra protiv vazdušne vatre ili pješadijskog snajpera. Može da trpi paljbu od čak 23 mm automatskog naoružanja bočno, sprijeda i pozadi. Glavna mu je uloga dejstvovanje noću, koje je davalo odlične rezultate tokom protivterorističkih operacija u Siriji, gdje su mu mete bili mobilni laki i teže oklepljeni ciljevi. Manevri koje izvodi Mi 28 varijanta UB Havok prevazilaze mogućnosti mnogih novih eksperimentalnih i operativnih helikoptera. Ruska federacija je još 2003. namijenila varijantu H kao standardni jurišni helikopter vazdušnih snaga i snaga za podršku kova. Međutim, Milj zavod priprema, testira, proizvodi i naoružava na dolazeću varijantu Mi-28HM, koji će ujedno biti i posljednja generacija sada već višenamjenskog jurišnog helikoptera velike brzine. Sa poboljšanom elektronskom i protivelektronskom opremom, 98% pokrivenosti i zaštite od težih kalibara i jedinstvenim spasilačkim katapult sistemima u slučaju potrebe, nosit će širok spektar protiv oklopnog, navođenog i nenavođenog raketnog oružja, a špekuliše se i o konkretnijem mitraljeskom topu većeg kalibra protiv oklopne municije. Svakako da je Mi 28 UB interesantan helikopter, jurišni helikopter. Mi 28 UB je ojačan sa dva VK2500 turboshaft motora koji su opciono integrisani u potpuni digitalni kontrolni sistem FADEC. To znači da svaka motorna jedinica pumpa maksimalnu energiju, odnosno snagu, nekih 2700 konjskih snaga. I output motora je 2200 konjskih snaga i 1500 konjskih snaga u normal modu rada. Znači, letjelica je nevjerovatna i pokretljiva. Startna, što bi rekli.